Dobrodošlo u moj novi video. U današnjem videu ću vam pokazati kako se pravi trileće. Potrebna su vam jaja. Sad ćemo prvo odvojiti bjelance od žumanaca. Potrebno vam je 6 jaja. I pazite da vam ne bi od ovog od kori upalo šta. E, sad kad smo odvojili bjelance i žumance, sad ćemo početi da mesimo miksera. E, sad kad je bjelance umućeno, sad dodajemo vanilin šećer i obični šećer. I onda ćemo još da mutimo i onda kasnije kad dobro se bjelance umuti, onda ćemo dodavati jedno po jedno žumance u ovu i muti mikserom. Evo vidite kako su bjelance umuti. Sad dodajemo žumance jedno po jedno i mutimo mikserom. I tako ćemo svaku žumancu dodamo i mutimo i sve tako. A kad budemo brašno i prašak za pecivo, to ću kašikom, neću mikser kora biti lijepa vazdušasta. Evo gotova su jaja, sad u brašno dodajemo prašak za pecivo. Ja ću pola dodati. Sad kad smo dodali, sad ćemo lijepo kaškom s brašnom da sjedinimo. I sad ćemo u smjesu da dodajemo malo pomalo i da miješamo. Tako ćemo. Jer ako budemo mikserom, onda će ovaj vazdušasta, neće kora nam biti, samo će se slegnuti. I samo ovako polako kaškom. Ja sam rijenu na 300 stepeni uključila da se zagrije, a kora će se peći, ili kako ko zove pa tišpanj, od 20 do 25 minuta.
Sad kad je gotovo, vidite, sad ćemo da u testi stavimo papir za pečenje. Sad ćemo da istresemo. Ćemo lijepo raspodijeliti sukce po testu. E, sad ćemo rendu i stavimo da se peči. Od 20 do 25 minuta. Pa tišpan je gotov, ostavit ćemo ga da se ohladi, pa ćemo onda nastaviti sa pripremom. Uzmete čačkalcu i ubodete da provjerite da li vam je tijesto pečeno. Ako ostane na čačkalcu, onda nije. Ako ništa ne ostane, onda jeste. Mi smo već u tersiju nasuli slatku pavlaku. Pa tišpan smo stavili. Ona što, strana što je bila na vrhu, ona je sad okrenuta prema dole. I ostavit ćemo u frižda 10 minuta da ostoji dok upije slatka pavlaka lijepo. A mi ćemo vam za to vrijeme pripremiti obično mlijeko i kondenzovano mlijeko koje ćemo da prelijemo preko kori. E sad ide u frižda 10 minuta da lijepo pavlaka upije pa ćemo onda ostalu nastaviti sa pripremom. E sad ćemo da pomiješamo kondenzovano mlijeko i... Ja ću po ovoj flašici mjeriti koliko mi treba, ali ćemo ga mjeriti. A ja ću vama ispod videa napisati. E, sad ćemo da dodamo kondenzovano mlijeko u ovo obično. I da lijepo ga sjedinimo. Ćemo lijepo da ga sjedinimo. Ovako lijepo miješajte da se jedno i drugo lijepo sjedinimo. Sjedinili smo obično i kondenzovano mlijeko. Sad ćemo čekati dok se kora jedna 10 minuta dok upije slatka pavlaka pa ćemo onda da prelijemo ovo. Sad ćemo da prelijemo i ovo mlijeko. I onda ćemo ostaviti u frižderu jedno sat neko stoji pa ćemo onda preko karamelu. Ovako lijepo pospajte da svugdje upije lijepo. Ja ću ovo sve da stavim da lijepo upije. To je to, sad ide u frižder na hlađenje. Pa ćemo kasnije karamelu preko kad se lijepo stigne sve. I kad lijepo upije. Sad ćemo karamelu preko da stavimo. Mama, sad ću.
Ja ovu sam kupila i tuđ korista, vi možete i sami da napravite. Još ćemo da naspijemo i onda ćemo da lijepo raspijemo. Poredimo. E, ostavili smo slatke pavlake, sad ćemo da malo šoramo, ako bude uspjelo. Pa ćemo onda ovako sa čačkalcom. Ako nećete i ne morate. Ja ću sam malo ovako. Eh, dobro. E, sad ćemo da ostavimo u frižder i nek se hladi. Ako vam se video svidio, bacite like, subscribe, vidimo se u sljedećem videu, čao!